Priče o obrazovnim institucijama obično počinju od trenutka kada su one osnovane. Ova naša vodi nas u davnu 1936. godinu, kada je osnovan Fakultet veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu. Lepe uspomene nikada ne mogu da izblede i one su upravo najbolji svedok jednog vremena, tokom kojeg su se afirmisale mnogobrojne generacije studenata. Tokom proteklih godina i decenija, Fakultet veterinarske medicine postao je poznat kao mesto u kome se stiče široko znanje iz oblasti veterinarske struke i nauke. Danas, slobodno se može reći da važi za jednu od vodećih obrazovnih ustanova u Srbiji i regionu. Ona predstavlja jedinstven model savremene obrazovne institucije sa prepoznatljivo visokim standardima teorijske i praktične nastave. Hroničari vremena su zabeležili da su odmah nakon osnivanja u prvoj godini rada fakulteta otvorena radna mesta za redovne i vanredne profesore, docente i asistente. Mnogi od njih su tada dali svoj neprocenjiv doprinos u pokretanju programa nastave. Prvi dekan fakulteta bio je profesor dr. Živojin Đorđević. Te davne 1936. godine, na prvu godinu studija bilo je upisano 149 studenata i nastava je na početku izvođena u prostorijama Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Izgradnja sadašnje glavne zgrade fakulteta i većine klinika počela je pred početak Drugog svetskog rata. Prekinuta je 1941. a nastavljena i završena nakon oslobođenja zemlje 1948. godine. Pre velikih ratnih zbivanja, Fakultet veterinarske medicine bio je jedan od tada ukupno 7 fakulteta Univerziteta u Beogradu. U brojnoj plejadi značajnih naučnika i profesora, počasno mesto svakako zauzimaju šestorica profesora i to se na fakultetu sa ponosom ističe. Petorica su bili redovni članovi Srpske akademije nauka i umetnosti, a profesor Ilija Đuričić i njen predsednik. Fakultet veterinarske medicine dao je i dva rektora Univerziteta u Beogradu, profesora Iliju Đuričića u dva mandata, a nedugo zatim i profesora Jovana Gligorijevića. Za izvanredne zasluge i uspehe postignute u obrazovanju stručnog i naučnog kadra i za značajan doprinos u razvoju i unapređivanju veterinarske delatnosti, ukazom predsedništva Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije iz novembra meseca 1982. godine, Fakultet veterinarske medicine je odlikovan ordenom zasluga za narod sa zlatnom zvezdom. U monografiji su dokumentovane i brojne posete državnika i zvaničnika tokom bogate istorije. Među njima posebno se ističu prijemi koje je fakultet organizovao za tadašnjeg predsednika SFRJ Josipa Broza Tita i britansku kraljicu Elizabetu II. Fakultet veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu danas je sinonim za uglednu visokoškolsku i naučnu ustanovu. Ovde se, pored 4 studijska programa, realizuju brojni kursevi i seminari za dodatno individualno usavršavanje stručnjaka i doktora veterinarske medicine. U funkciji sprovođenja obrazovnog programa na fakultetu su organizovane 22 katedre. U cilju stvaranja što boljih uslova za potrebe nastavnog i naučnog rada, u okviru njegovog zdanja nalazi se veći broj laboratorija i namenskih kabineta. Ove 2021. godine obeležava se značajan jubilej u radu fakulteta. 8,5 decenija postojanja su obavezujuće, ne samo zbog bogate prošlosti i nadahnute sadašnjice, već i obećavajuće budućnosti za mnoge generacije. Kako bi se pratila naučna dostignuća u svetu, pored obrazovanja kadrova, Fakultet veterinarske medicine značajan deo svojih aktivnosti konstantno usmerava u pravcu naučno-istraživačkog rada. Težnja je usmerena ka unapređenju, osavremenjavanju i usvajanju novih znanja, kako teorijskih, tako i iz praktičnih veština. Svoj veliki doprinos u procesu razvoja Fakulteta veterinarske medicine, svojim radom i zalaganjem dali su mnogobrojni nastavnici, saradnici i studenti. On se pre svega ogleda u primjeni stečenih znanja, koja budući doktori veterinarske medicine sprovode u svakodnevnoj praksi pri lečenju životinja, a posredno i u zaštiti zdravlja ljudi.
Spremnost i otvorenost za naučnu i stručnu saradnju sa veterinarskim i srodnim institucijama u Srbiji i regionu posebno se ističe od strane nastavnika i saradnika. U skladu sa tim, misija fakulteta je da u sprezi sa svojim profesionalnim mogućnostima i iskustvom stalno unapređuje znanje i veštine veterinara u našoj zemlji. Društveni status i naučni značaj veterinarske profesije je imperativ u sadašnjem i budućem radu svih zaposlenih. Ovde se sa ponosom ističe primjena znanja i struke i nauke u konceptu jedno zdravlje. Time se obezbeđuje neraskidiva povezanost između humane i veterinarske medicine. Težnja da fakultet postane jedna od vodećih veterinarskih institucija u edukativnom, istraživačkom i profesionalnom radu, ne samo u Srbiji, nego i u regionu, dala je vidljive rezultate. Fakultet veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu je član kandidat EVE, European Association of Establishments for Veterinary Education. Pored ovoga, na osnovu odluke Nastavno-naučnog veća fakulteta, pokrenut je proces prilagođavanja studijskih programa fakulteta sa standardima ovog udruženja. U skladu sa preporukama ENQA, European Association for Quality Assurance in Higher Education, u novembru 2014. godine fakultet je inicijalno evaluiran od strane evropskih eksperata. U 2021. godini svi studijski programi koji se izvode akreditovani su od strane ASIN, koja je vodeća nemačka agencija za akreditaciju studijskih programa iz oblasti inženjerstva, prirodnih nauka, matematike, medicine i ekonomije. Svi strateški ciljevi Fakulteta veterinarske medicine su u skladu sa strategijom Univerziteta u Beogradu. Jedan od značajnijih segmenata u razvoju ove visokoškolske ustanove je i ovogodišnja reakreditacija programa integrisanih akademskih, doktorskih i specijalističkih studija. Izmenom kurikuluma, koji je prilagođen potrebama društva, obim osnovnih studija smanjen je sa 12 na 11 semestara, pri čemu je akcenat stavljen na praktičnu nastavu. Pored fakultetskih klinika i laboratorija, praktična nastava za studente organizuje se kako na veterinarskim institutima, klinikama, stanicama i ambulantama, tako i na mnogim farmama i ergelama. Za potrebe izvođenja nastave ostvarena je saradnja i sa drugim privrednim organizacijama. Nakon prenošenja osnivačkih prava sa Republike na Fakultet veterinarske medicine u Beogradu, početkom 2019. godine, veterinarska stanica u Mladenovcu svrstala se u jednu od dve nastavne baze fakulteta. Nešto ranije, posredstvom projekta Svetske banke i Globalnog fonda za životnu sredinu, pre 8 godina je sličnu namenu dobila i renovirana osnovna škola u selu Gornji Krivodol na Staroj planini u opštini Dimitrovgrad. Ona je od tada, tokom leta, u funkciji nastavne baze za planinsko stočarstvo. Na ovaj način stvoreni su odlični uslovi za edukaciju studenata i naučno-istraživački rad iz oblasti očuvanja tradicionalnih oblika proizvodnje u brdsko-planinskim sredinama. Na prvom mestu naglašava se uzgoj autohtonih vrsta i rasa domaćih životinja i njihova zdravstvena zaštita. Letnja škola organizuje se za domaće, ali i za strane studente, a svaka od dve smene ponaosob traje do 14 dana. Tokom njenog održavanja, pored predavača i saradnika fakulteta, zapaženo učešće imaju i predstavnici lokalnih odgajivačkih udruženja autohtonih rasa domaćih životinja. Planom i programom predviđeno je da se deo nastave izvodi na tamošnjim farmama i pašnjacima u Parku prirode Stara planina. I druga nastavna baza, veterinarska stanica u Mladenovcu, dokazala je svu opravdanost njenog osnivanja za sticanje novih znanja i veština u praktičnom radu studenata. Time je veterinarska struka dobila mnogo, posebno imajući u vidu da je na ovaj način omogućen novi vid kontinuirane nastave kako za studente, tako i za postdiplomce. Preuzimanje osnivačkih prava za veterinarsku stanicu u Mladenovcu bilo je najbolje rešenje njenog statusa. Sa druge strane, Fakultet veterinarske medicine je za kvalitetnu obuku kadrova dobio još jednu nastavnu bazu, ali i potencijalno veliki broj pacijenata. Dostupnost informacija je značajan iskorak u stvaranju boljeg ambijenta u radu.
U tom smislu, jedan od prioriteta Fakulteta veterinarske medicine je i stalno unapređenje znanja i kompetencija veterinara koji se u svakodnevnom radu suočavaju sa novim izazovima. Kao i prethodnih, tako je i ove godine na Fakultetu veterinarske medicine u Beogradu, uz pridržavanje svih preventivnih mera zaštite, održan 42. po redu dvodnevni seminar inovacija znanja veterinara. Pored ovog, fakultet učestvuje u organizaciji i drugih skupova, kao što je zaštita agrobiodiverziteta i očuvanje autohtonih rasa domaćih životinja, koji je održan u Dimitrovgradu. Na Divčibarama bio je organizovan i naučni simpozijum pod nazivom Reprodukcija domaćih životinja, a na Fruškoj Gori regionalno stručno savjetovanje veterinara, klinika veterinarija. Svi navedeni događaji upriličeni su u godini kada se obeležava 8,5 decenija od osnivanja Fakulteta veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu. Upravo navedeni jubilej predstavlja motiv više za sve zaposlene u ovoj obrazovnoj ustanovi, koja je od vremena kada je osnovana do danas dala neprocenjiv doprinos kako u društvenom, tako i u obrazovnom i naučnom napretku naše zemlje. Za navedene zasluge Fakultetu veterinarske medicine dodeljena je Svetosavska nagrada od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije za 2020. godinu. Novo vreme neizbežno sa sobom donosi značajniji razvoj nauke. Tome su i ranije stremile mnoge generacije akademaca koje su zlatnim nitima mladalačke energije satkale prepoznatljivu tradiciju Fakulteta veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu. Time je ostavljen neizbrisiv trag budućim pokoljenjima koja pred sobom imaju zadatak da očuvaju baštinu od neprocenjive vrednosti. Dobrodošli u jednu od vodećih naučno-obrazovnih institucija u zemlji i regionu. Dobrodošli na Fakultet veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu.